Dobar dan, dobrodošli na još jedna tematska Otvorena vrata u okviru programa Otvorena vrata pravosuđa. Iza nas je više od 70 uspješnih događaja i hvala vam što i dalje pokazujete interesovanje za teme kojima se bavimo. Naš cilj je naravno da građanima približimo različite teme iz oblasti pravosuđa. Danas se bavimo demistifikovanjem prisluškivanja i drugih posebnih dokaznih radnji. Mislimo da je tema uvijek aktuelna, pogotovo proteklih godina kada nekoliko puta godišnje imamo po medijima različite afere prisluškivanja i da je bitno da razumijemo o čemu se tu zaista radi. Moje ime je Jelena Pejić-Nikić, ja sam istraživačica u Beogradskom centru za bezbednosnu politiku, koja je jedna od organizacija zajedno sa Jukomom koja sprovodi čitav ovaj projekat. I moje je i čast i zadovoljstvo da imam ovakvu postavku sagovornika, tako da zapravo govorim o ovoj temi i sa tužiocem, i sa sudijom, i sa advokatom. Sa nama su naime Aleksandar Radosavljević, zamjenik javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Nišu i to u Odeljenju za borbu protiv korupcije. Zatim sudija Dragoslav Milanović iz Višeg suda u Smederevu i Sead Spahović, advokat sa višedecenijskim iskustvom, nekadašnji tužilac i republički pravobranilac. Dobro nam došli i vi i hvala vam što ste danas sa nama. Ja bih možda samo za početak dala napomenu da prisluškivanje nije stručni termin, ali mi ga koristimo jer je prilično uvriježen. Isto tako da danas govorimo o posebnim dokaznim radnjama, a ne o prisluškivanju koje može da se koristi i u druge svrhe, na primjer kada službe bezbednosti koriste u svrhu zaštite nacionalne bezbednosti ili kada policija koristi kao mjeru ciljane potrage, naime kada ne može na drugi način da uhapsi lice, na primjer po međunarodnoj potjernici. Bitna karakteristika ovih primjera koje sam dala jeste da se tako prikupljeni podaci ne mogu koristiti u krivičnom postupku. A mi treba da govorimo o suprotnoj situaciji. Pa ja bih za sam početak da razjasnimo neke stvari, pa da zamolim gospodina Radosavljevića da nam pojasni šta je to zapravo prisluškivanje, šta to podrazumijeva i u kojim situacijama se tužilac odlučuje da takve mjere. Dobar dan svima. Ja ću pokušati da budem što manje suvoparni, da pričamo o institutu koji je predviđen Zakonikom o krivičnom postupku. Institut posebnih dokaznih radnji je institut koji najviše utiče na mogućnost otkrivanja i dokazivanja svih krivičnih dela, pa i koruptivnih krivičnih dela kojima se ja bavim, i efikasnost krivičnog postupka dosta zavisi od primjene ovog instituta. Kod posebnih dokaznih radnji moramo biti izuzetno oprezni jer se njima ograničavaju Ustavom zagarantovana ljudska prava i slobode, a tužioci u posebnim odeljenjima, ali mislim da i svim drugim tužilaštvima najviše koriste dve posebne dokazne radnje, to je posebne dokazne radnje tajni nadzor komunikacije ili takozvano prisluškivanje i tajno praćenje i snimanje. Pored ovih dokaznih radnji mi imamo još nekoliko dokaznih radnji kao što je posebnih dokaznih radnji kao što su simulovani poslovi, računarsko pretraživanje podataka, kontrolisana isporuka i prikriveni izglednik. S tim što posebnu dokaznu radnju prikrivenog izglednika može da koriste tužilaštva, samo tužilaštva posebne nadležnosti, kao što je tužilaštvo za organizovani kriminal. Posebne dokazne radnje se mogu odrediti prema licu za koje postoji osnovi sumnje da je učinilo krivično delo ili izuzetno prema licu za koje postoji osnovi sumnje da priprema izvršenje krivičnog dela i to samo u situaciji kada se dokazi o izvršiocu i o krivičnom delu ne mogu pribaviti takozvanim konvencionalnim dokaznim sredstvima kao što su svedoci, isprave ili tako dalje. U situacijama kada tužilac odlučuje da li će od suda zatražiti predložiti sudu određivanje posebnih dokaznih radnji, tužilac dobija informaciju od policije ili bezbednosnih agencija, obaveštajnih agencija kao što je Bezbednosno informativna agencija ili Vojno bezbednosna agencija. Nakon toga, ukoliko tužilac proceni da ima dovoljno dokaza, barem indicija da postoji osnovni sumnja da je izvršeno neko od krivičnih dela ili da se priprema izvršenje nekog krivičnog dela, on to predlaže i
dostavlja sudu predlog za određivanje, obrazloženi predlog za određivanje posebnih dokaznih radnji. Bitno je po meni kada ja odlučujem o tome da se ta informacija ne zasniva samo na rekla kazala i na nekoj priči koju policija ima, nego da sadrži još neke klasične dokaze u smislu Zakonika o krivičnom postupku, nego da ima još dosta indicija da postoje osnovne sumnje da je izvršeno krivično delo ili da se priprema izvršenje krivičnog dela. A možete li da nam pojasnite, pošto su ovo ipak radnje koje se preduzimaju kao krajnje sredstvo, ona ne mogu baš da se primjenjuju za svako krivično delo? Naravno. U Zakoniku o krivičnom postupku su taksativno navedena krivična dela za koja može, pa tako može za sva krivična dela iz posebnog zakona koji određuje na organizaciju nadležnost državnih organa za suzbijanje organizovanog kriminala, terorizma i korupcije. I zakonik navodi još dosta krivičnih dela. Ja ću sada samo pobrojati neka koja su najkarakterističnija. To su krivično delo ubistva, krivično delo silovanja, razbojništva, zloupotreba položaja odgovornog lica, zloupotreba pri javnim nabavkama, zloupotreba službenog lica, primanje mita, davanje mita, pranje novca. To su neka najkarakterističnija dela za koje se primenjuju posebne dokazne radnje. Što se tiče posebnih odeljenja za suzbijanje korupcije, najčešće primjena posebnih dokaznih radnji je za krivično delo primanje mita, davanje mita i pranje novca, a što se tiče tužilaštava koje se bave opštim kriminalom, pričam za više javna tužilaštva, najčešće je za krivično delo iz člana 266 krivičnog zakonika, to je neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Hvala puno. Pitanje za sudiju Milanovića, možete vi da nam dočarate, znači kako dalje ide ta procedura? Čuli smo dakle kako se tužilac odlučuje da primjeni ovu mjeru, ali odobrenje mora uvijek da dođe od sudije. Kakav prijedlog tačno dođe pred vas i kako vi cijenite da su opravdani svi uslovi da se ovakva mjera sprovede? Dobar dan svima. Ja ću samo, trudit ću se da budem vrlo kratak i da kažem suštinu stvari. Pre nego što dočaram taj deo praktičnog postupanja sudije za prethodni postupak, želim da kažem da prisluškivanje predstavlja jednu vrlo specifičnu dokaznu radnju i da u tom smislu mora da se vodi računa o balansu Ustavom zagarantovanih i zajamčenih ljudskih prava. Tako da tu ta ravnoteža sve vreme trajanja te dokazne radnje mora da se ispoštuje i o tome mora da se vodi računa, jer vi zadirete praktično u privatni, porodični život nekog lica, intimnu, njegovu sferu, emocije i tako dalje. I kako praktično izgleda ta procedura u praksi, to je ovako otprilike, kada sudija za prethodni postupak primi obrazloženi predlog tužioca o kome je Aleksandar pričao, a taj predlog u sebi treba da sadrži prema kom licu, na kojoj adresi, preko kog telefonskog broja, to treba da se radi. Sudija za prethodni postupak, koji je praktično primus, to je prva figura koja odlučuje da li će se ući u tu dokaznu radnju ili neće da se uđe u tu dokaznu radnju, mora da proveri da li je taj predlog tužioca formalno ispravan, a to znači da li sadrži sve ono što definiše Zakonik o krivičnom postupku, ime i prezime lica na koga se ta mera odnosi, broj telefona, tačno označenje krivičnog dela za koje se tajni nadzor komunikacije sprovodi, obim i trajanje te mere, pošto zakon je u tom delu jasan da mera može da traje 3 meseca, izuzetno se može produžiti još za 3 meseca, to je ukupno 6 meseci, a za krivična dela gde postupaju posebna tužilaštva, to su tužilaštva za organizovani kriminal i tužilaštvo za ratne zločine, to može da se produži još 2 puta na 3 meseca. I kada sudija za prethodni postupak utvrdi da taj predlog tužioca je formalno pravno ispravan, da bi se dalje išlo u postupak, sudija za prethodni postupak, ako proceni da je to sve dobro i tako kako treba, izdaje pismenu obrazloženu naredbu. U toj naredbi treba da stoji što veći broj individualnih podataka lica prema kome se mera
primenjuje, to su ime, prezime, nadimak ako ima i ostale generalije ukoliko se može doći do njih, broj telefona ili adresa koja treba da se stavi, znači pod tajni nadzor, zatim tačno označenje krivičnog dela za koje se vrši tajni nadzor komunikacije, obim i način na koji se ta mera sprovodi i vreme, znači trajanja te mere, to je ono o čemu sam malo pre pričao, znači 3 meseca plus još 3 meseca, a ta naredba, zašto ovo govorim i zašto ovo pričam, a verovatno će o tome kolega Sead Spahović kasnije da kaže, ova radnja sudije za prethodni postupak je vrlo bitna, jer ukoliko ona nije u startu valjana i formalno pravno dobra, to otvara prostor da se kasnije u toku glavnog pretresa odbrana, znači branioci pod navodnicima kače za tako formalno neispravnu naredbu i taj dokaz oni kasnije mogu da osporavaju. Dobro, hvala vam. Zanima me koliko lica odjednom može da bude obuhvaćeno tako jednom naredbom? Praktično individualno neograničen, znači broj lica može da bude obuhvaćen tom naredbom. Zakonik o krivičnom postupku ne predviđa nikakvo ograničenje u tom znači smislu, to može da bude jedno lice, može da bude i 10 lica, ali u svakom slučaju znači naredba mora da strogo formalno sadrži sve ove elemente o kojima sam malo pre govorio, to su individualizacija lica na koje se odnosi, tačan naziv krivičnog dela, obim znači tajnog nadzora i vreme koje se preduzima. Kad smo već kod vremena, mislim, pretpostavljam da je znači, svaki trenutak bitan. Mislim, možete samo da nam dočarate kojom brzinom se sve to dešava? Praktično to je na dnevnom nivou, onog trenutka kada ja kao sudija, ja vam sad govorim iz svog vlastitog iskustva, kada sudija za prethodni postupak dobije, znači, obrazloženi predlog javnog tužioca, u toku istog dana, u roku od sat, 2, sudija za prethodni postupak se detaljno upoznaje sa predlogom tužioca, utvrđuje da li je formalno pravno taj predlog dobar, u skladu sa ZKP-om, da li sadrži sve elemente koje treba da sadrži i istog dana, znači kažem na dnevnom nivou, ukoliko su svi ti uslovi formalno pravno ispunjeni, odmah se kreće u izradu znači naredbe kojom se naređuje praktično posebna dokazna radnja, tajni nadzor komunikacije. Praktično se na dnevnom nivou radi, ni tu Zakonik o krivičnom postupku ne predviđa rok u kome morate da postupite, ali s obzirom da su to istražne radnje koje su hitne, uglavnom se znači radi na dnevnom nivou. A mogu da vas pitam samo još i ovo, mislim, koliko često se dešava da taj prijedlog tužioca zapravo ne bude zadovoljavajući? Pa znate šta, tužilaštvo, to nije pravno neuka stranka, tužilac je znači stranka koja u postupku koja svakako posjeduje adekvatna stručna znanja i upoznat je sa ZKP-om u smislu šta treba da stoji, znači sve u toj naredbi. Vrlo retko se u praksi dešava da mi odbijemo znači predlog tužioca za preduzimanje znači takve radnje, jer uglavnom znači tužilac navede sve one elemente koje treba da sadrži jedan predlog, tako da tu ima formalno pravno najmanje znači problema. Veći akcenat na sudiji za prethodni postupak koji mora u toj naredbi znači da detaljno, formalno, pravno navede sve ono što treba da stoji da bi i takva naredba i dokazi koji se kasnije na osnovu nje pribave bili dobri i valjani da bi se na osnovu njih moglo ući dalje u postupak, a da se pritom ne načini neka bitna povreda odredaba krivičnog postupka. Tužilac dakle mora da ubijedi sudiju da ni na koji drugi način nije moguće da se... Zakon kaže da mora da se navedu čak i razlozi, znači na kojima se zasniva sumnja, osnovana sumnja da je neko lice izvršilo krivično delo. Neretko se tu i navede, znači iz čega proizilazi znači ta sumnja, tako da obično tu nema nikakvih problema. Gospodine Spahoviću, ja sam već pomenula da vi imate ogromno iskustvo na različitim pozicijama i vi ste pratili zapravo ovu tematiku i kada ona nije bila na ovaj način uređena. Pa možete malo da nas podsjetite
kako je to nekad izgledalo i kako je ovakav sistem uopšte nastao? Pa vidite, kod nas su ove posebne dokazne radnje uvedene prvi put zakonom u martu 2002. godine. Pre toga nije bilo moguće na sudu koristiti ovakve dokaze. Naravna stvar, prisluškivanje je uvek bilo i to je nešto što je rađeno. Ljudi su prisluškivani pre nego što su postojali telefoni. Ako čitate istoriju srednjeg veka, turske i arapske izvore i venecijanske, vidjet ćete da se stalno spominju neki doušnici. I ti doušnici to su ljudi koji su prisluškivali šta ko priča pa javljali vlastima koje su ih tamo delegirali. Prema tome, kod nas je to rađeno pre 2002. godine u takozvane operativne svrhe. Postojala su ovlašćenja službe državne bezbednosti da primenjuje tajnu kontrolu telefona, to su oni zvali TKT, i da vrše tajna praćenja i osmatranja, to su oni zvali TPO, i to je rađeno na dva načina. Tamo su postojala ovlašćenja za načelnika službe da može bez sudskog naloga da nekoga stavi na mere 7 dana. Ova odredba je bila podložna, da tako kažem, zloupotrebi, jer je načelnik mogao 7 dana nekog da sluša, pa 8. dan da preskoči, pa da ga 9. dan ponovo prikači još 7 dana i tako u beskonačnost. I to je tako i rađeno. To je radilo to čuveno 3. odeljenje koje se bavilo, u stvari tajna politička policija koja se bavila unutrašnjim neprijateljima. I to je u stvari suština zbog čega je ta što se sad danas zove BIA, ranije se zvala SDB, a pre toga UDBA, pre toga već ne znam kako, to je zbog čega je ta skrivena grana vlasti važna. Samo zbog tog prisluškivanja, to je suština. Sad negde početkom 2002. godine, odnosno krajem 2001. godine, je profesor Grubač počeo na nekim kongresima pravnika da forsira tu priču da treba unesti u zakon ove mere, ovaj način dokazivanja, što je mene jako čudilo, jer ja sam mislio da je taj dokaz nemoralan i da to ne sme da se radi, ali naravno posle se ispostavilo da je profesor bio u pravu i da je pravosuđe prihvatilo to. Hteo bih samo da podsjetim vaše gledaoce i slušalce da je postojao jedan čuveni slučaj prisluškivanja pred sudom. To je onaj slučaj po kome je Vuk Drašković napisao knjigu Sudija. To je jedan sudija u Šapcu sudio, a taj sudija je još uvek živ i radi kao advokat, zove se Ilija Radulović. On je sudio nekom čoveku koga su prisluškivali kad je nešto pričao protiv partije i vlasti tadašnje, i državna bezbednost je podnela prijavu, dala taj dokaz, tužilac je to optužio, sudija je krenuo u pretres da to sudi i odbrana je isticala da je to nemoralan dokaz, i onda je sudija izašao iz tog tada velikog problema na sledeći način. On je pozvao profesora Svetu Stojanovića, koji je bio na Filozofskom fakultetu profesor etike. Pozvao ga kao veštaka za stručno pitanje, a to je da li je prisluškivanje moralno ili nemoralno. I onda je profesor Stojanović dao svoj nalaz i mišljenje da se prisluškivanje smatra nemoralnim dokazom, i onda je Ilija Radulović oslobodio tog čoveka, ali naravno morao je da napusti pravosuđe, jer tada to nije bilo tada dobro prihvaćeno. Hoću da kažem da je stalno problem s tim prisluškivanjem, ovo što je i sudija dao, da se ne sme zadirati u prava na privatnost više nego što je neophodno i dovoljno za dokazivanje teških krivičnih dela. Toliko od mene za početak. Hvala vam. Hvala vam na ovim zanimljivim anegdotama. Mi smo otprilike već prošli kako izgleda početak, kako dolazimo do toga da mjera mora da se primjenjuje, odnosno da je neophodno, i kako se odobrava. A sad opet, znači, da se vratimo na tužioca koji prati kako se mjera primjenjuje, kakve su informacije prikupljene. I mene zanima tu zapravo kakav je vaš odnos sa organom koji prikuplja informacije, kako to funkcioniše, i evo za sada to.
Gledajte, kao što sam i rekao, u praksi tužilac uvek informacije dobija od obaveštenih agencija, kao što je policija, bezbednosno informativna agencija ili vojno-bezbednosne agencije. Tužilac nikakav uticaj nema na prikupljanje tih informacija, niti imamo uticaj šta će policija nama dostaviti od informacija. Policija sama bira i verujem da ne dostavlja sve informacije gde je potrebno zahtevati primjenu posebnih dokaznih radnji i ovde tužilac nema nikakvu ulogu prilikom izbora tih informacija. Nakon toga, ja kao tužilac cenim dokaze koji su dostavljeni, odnosno makar indicije koje ukazuju da je izvršeno neko od krivičnih dela za koje su dozvoljene posebne dokazne radnje. Ponavljam da se to ne zasniva samo na tome rekla kazala i na nekoj priči. Nakon toga se dostavlja predlog sudu, sud tada donosi naredbu kojom određuje, dozvoljava posebne dokazne radnje ili kojima ne dozvoljava primjenu posebnih dokaznih radnji. A što se tiče postupka nakon donošenja naredbe suda za primjenu posebnih dokaznih radnji, sve obaveštene agencije i policije su dužne da tužiocu dnevno dostavljaju te izveštaje. To u praksi nije baš dnevno, jer naravno ne dešava se svakog dana da imamo neku zanimljivu komunikaciju. Kada kažem zanimljivu, mislim zanimljivu sa krivično-pravnog aspekta. Ti izveštaji se sastoje u tome da policija i obaveštene agencije izvuku najzanimljivije delove razgovora, o tome naprave transkripte koje dostavljaju tužiocu, da mi vidimo šta je sa time i koji su dokazi prikupljeni. A da li se onda zaista dešava u praksi, evo skoro smo vidjeli u medijima, izašli su transkripti prisluškivanih razgovora između osumnjičenog i njegove supruge koji nemaju nikakve veze sa krivičnim delom. Dakle, to ipak nije praksa. Ne, meni se to nije nikada desilo, čak i u tim izveštajima, sad ću onako baš najprostije objasniti, u tim izveštajima kreće i kaže, na primjer, policija napiše da razgovor je počeo u 15 časova, završio se u 15 minuta i onda kaže, početak razgovora nije zanimljiv sa krivično-pravnog aspekta, ne navodi se taj razgovor, niti šta se priča, onda deo koji traje nekoliko sekundi koji je zanimljiv za nas, nakon toga kažu nastavak razgovora nije interesantan. I nikada nisam video da se privatni razgovori, pazite, policija može da navede nešto što nije bitno sa krivično-pravnog aspekta, ali ne da se odnosi na neke privatne komunikacije, pogotovo članova porodice. Svi znamo da osumnjičeni pričaju sa svima, ne pričaju samo sa svojim izvršiocima ili pomagačima ili poslikačima, nego pričaju i sa članovima svoje porodice. Ja sada da se našalim malo, ja čisto sumnjam da postoji osoba koja se bavi iole nekim ozbiljnim poslom, da nije nikada upala na mere. Mislim da je to nemoguće, znači, ali takvi razgovori se ne navode u tim izveštajima koje policija dostavlja tužiocu. To je veoma interesantno što ste pomenuli, vratit ćemo se na to, ali samo mislim da smo preskočili ono što mene zanima, ko uopšte odlučuje o tome ko će da primjenjuje mjere, da li će to biti policija, vojno-bezbednosna agencija ili bezbednosna informativna agencija, od čega to zavisi? To zavisi od toga da ko dostavlja informaciju. Ako nama, meni na primjer kao posebno odeljenju za suzbijanje korupcije, nama dostavlja informacije uglavnom Uprava kriminalističke policije, nakon toga sud u naredbi određuje da će Uprava kriminalističke policije da sprovede tu posebnu dokaznu radnju. Kada bezbednosno informativna agencija dostavi, u naredbi suda se odlučuje da to radi bezbednosno informativna agencija. Inače, u praksi je to vrlo prosto, bilo koje od ovih agencija, policije ili vojno-bezbednosne agencije, mora da traži odobrenje od bezbednosno informativne agencije. Jedino bezbednosna informativna agencija ima mogućnost da pristupi brojevima telefona i mailovima, elektronskoj pošti ili bilo da policija nema tu mogućnost, nego traži, to je takozvani link, oni im daju link za pristup telefonima i razgovorima i tek tada kreće, da se vratimo na prisluškivanje, tek tada kreće. Da, mislim, to je jedan od problema, mislim, koji smo mi inače i u civilnom društvu uočili. Mislim, policija bi trebalo da nezavisno postupa, ne da zavisi od bezbednosne informativne agencije. I to je nešto, na primjer, na čemu Evropska unija insistira u okviru pristupnog procesa Srbije. Sad, znači, vi dobijate informacije od organa koji vrši prisluškivanje i šta se onda dešava tu ako vi zapravo vidite da se tu pojavljuju i neka druga lica ili otkrijete sasvim neko drugo krivično djelo, a ne ono za koga ste izvorno
počeli da prisluškuju? Vidite, vidim da je u poslednje vreme to izuzetno popularno, to je takozvano upadanje u mere i to se dešava svakodnevno. Znači, ponavljam, osumnjičeni ne komuniciraju samo sa svojim izvršiocima, pomagačima, podstrekačima, nego i sa drugim licima. I tu imamo dve situacije kada pričamo o upadanju u merama. Prva situacija je, obe situacije su zakonski regulisane, ali za ovu prvu situaciju koju ću objasniti postoji poseban član, to je takozvani slučajni nalaz i tu zakon kaže ukoliko se primenom mera dođe do podataka i dokaza da je drugo lice koje je upalo na mere izvršilac, da li izvršilac tog krivičnog dela koje se otkriva ili ono pruži dokaze da je izvršilo neko drugo krivično delo, a to krivično delo se nalazi na listi krivičnih dela za koje je moguće primeniti posebne dokazne radnje, taj dokaz može da se koristi u krivičnom postupku i to je stavljeno u praksi našoj. Veći broj predmeta mi dobijamo iz slučajnog nalaza nego iz ovih klasičnih prema licu prema kojem su određene posebne dokazne radnje. Tu ništa nije sporno, zakon je tu sasvim jasan. Sada druga situacija, to se u medijima u poslednje 2 meseca često pominje, druga je situacija kada lica koje upadaju u mere pričaju o nekim stvarima koja nisu bitna za bilo koji krivično-pravni događaj. Znači nisu bitna niti za krivično delo koje se otkriva, niti za neko krivično delo za koje postoji indicija da će se vršiti u budućnosti i tu je zakon jasan. Takvi dokazi se ne mogu koristiti za bilo šta i sudija uništava tako prikupljene informacije, odnosno takve razgovore, snimke, oni se uništavaju i ne mogu se koristiti. Postavlja se pitanje, meni to stalno postavljaju pitanje, da li se desi da organ koji sprovodi posebno dokaznu radnju zloupotrebi takve podatke. Ja još u praksi nisam naišao na takav primer, ali sam siguran da se i to dešava, da službena lica koja sprovode dokazne radnje, da se desi da zloupotrebe informacije koje saznaju prilikom sprovođenja dokaznih radnji. Ali ja stvarno u praksi nisam naišao. A možda bi to bilo dobro pitanje za advokata Spahovića, da li on nailazi na takve situacije? Jel možete samo, imam problem malo sa tonom, nije mi dovoljno jak ton. Jel možete nešto da mi pomognete? Pretpostavljam da će to u administraciji... U redu, evo, ja pretpostavljam da će to u administraciji da se rede, a mi ćemo da nastavimo sa razgovorom. Izvolite, ponovite mi pitanje, odgovorit ću vam. Ponovite mi pitanje. Aha, znači, evo, ja sam dobila instrukciju da probajte da pojačate sa strane zvuk. A pitanje je bilo kakva su vaše iskustva sa slučajnim nalazom i da li tu dolazi do zloupotrebe? Jer smo sada čuli od tužioca da on u svojoj praksi ne zna za takve primjere. Evo, ja ću da vam odgovorim ovako. Samo jedan moment. Ne znam da li vi mene čujete. Čujemo vas, vas ne vidimo, ali vas dobro čujemo. Da li me čujete? Čujemo. Ali sada ne čujemo. Evo, ne znam da li me sad vidite. Ne? Da li me čujete? Ne vidimo, ali čujemo, da. Da li me sad čujete? Da. Da, evo sad ću da vam odgovorim na to pitanje. Odgovorit ću vam zaobilazno. Ovde je bio 2001. godine jedan kongres o bezbednosti gde su učestvovali ljudi koji su likvidirali Stasi, ovu istočno-nemačku službu bezbednosti. I oni su odgovarali na pitanja učesnika tu na tom nekom okruglom stolu i onda je jedan od naših pravnika pitao tog čoveka koji je zatvorio Stasi, pitao ga je kakva su njegova iskustva. Ovaj je rekao da su oni imali nekoliko miliona doušnika, ne bih hteo sada preteram, ali mislim da je bilo 6 miliona, ta cifra, i da su otvorili dosija, da su ljudi došli da to čitaju i da niko nije imao nijednu primedbu. Zato što oni u osnovi nemaju razloga da nešto lažu i da izmišljaju. Tako da ja mislim da to što je tužilac rekao da je to tačno. Oni to ne falsifikuju
jer ne mogu to da izvedu i to im ništa ne proizvodi nikakav efekat. Mislim da je jedino što je tu moguće je menjati kontekst u kojima se razgovori odvijaju. I to je stvar koja zahteva određenu veštinu, tako da ja mislim da nekom nivou tih službi da oni to ipak ne rade. Iako o njima nemam nikakvo naročito mišljenje, ali ja mislim da oni to ne rade. I ja nisam imao slučaj da neko upadne u mere pa da se iz toga što je upao u mere po njega izvlače neke loše konsekvence. Naravno, imali smo upadanje u mere u svim velikim predmetima, tačno je to upada da se u mere svakodnevno, ali ja nisam imao da je neko zbog toga što je upao u mere imao nekakav problem, da je nešto iz toga proizašlo. Nisam imao takav slučaj jednostavno. A evo, slušali smo prethodnih mjeseci zapravo da se tako nešto upadanje u mjere dešavalo i samom predsjedniku Republike. I sad je tu pitanje, mislim, šta se dešava kada je štićeno lice, dakle lice koje je pod bezbjednosnom zaštitom države, kada ono upada u mjere? Ko tu treba da reaguje? To je pitanje isto za gospodina Spahovića, ako je dostupan i dalje. Tu sam, nego vas malo slabije čujem. Čuo sam pitanje. Gledajte kako tu stoji stvar. Prvo, ono što treba znati kao jedna pretpostavka za zaključivanje, kao jedna aksiomatska stvar. Niko ne može kod nas, niko ne može da prisluškuje ni legalno, ni ilegalno bez BIA. Znači, kod BIA je ključ od servera i BIA i policiji dozvoljava, odnosno kontroliše ih kad se rade prisluškivanja za krivična dela. Dakle, BIA je kapa za prisluškivanje. I legalno i ilegalno. Tako da bez njih to ne može. Istovremeno, BIA je jedna od ustanova, od institucija ovog društva koja mora da vodi računa o predsjedniku Republike, pored vojske i tako. Prema tome, predsjednik Republike ima kontraobaveštajnu zaštitu, ima zaštitu i od BIA, ima zaštitu i od vojske. To što predsjednik upada u mere, to je normalno, jedino nije normalno da ga to ne upozoravaju. To nije, ako je to bilo tako, naravno pod pretpostavkom da su naše informacije tačne. Mislim da u slučajevima, pretpostavljam da su sva ta prisluškivanja bila legalna, mislim da tu nema nikakve odgovornosti ni kod tužilaštva ni kod suda, već da je BIA morala da upozori predsjednika da kontaktira s ljudima koji su na merama. I tu je stvar vrlo prosta. Znači neko ko je zadužen za bezbednost predsjednika Republike je zakazao, pošto je stvar predstavljena kao prisluškivanje predsjednika Republike. Ali ako je on upada u mere, to nije prisluškivanje predsjednika Republike, nego je zbog nedostatka te kontrole i brige za bezbednost predsjednika došlo do toga da on upadne ne znam koliko hiljada puta u telefonske razgovore u koje nije trebao da ulazi. Tako da to je po meni direktna odgovornost BIA i ne bi trebalo tražiti krivca van onih institucija koje su zadužene za bezbednost predsjednika Republike. To je moje mišljenje. A zar ne bi trebalo ta informacija da je neko s kim razgovaramo na mjerama da bude povjerljiva? Molim vas da mi ponovite pitanje. Mislim, da li oni mogu da kažu jasno, na primjer predsjedniku, ta osoba je na mjerama, nemojte se ovom razgovarati, ako je informacija da je neko na mjerama zapravo povjerljiva? Mislim da nema smetnje da mu se to kaže, jer to što je informacija poverljiva, to ne znači da niko živi za to ne sme da zna. Prema tome, tu informaciju da je neko lice na merama zna rutinski gledano nekoliko ljudi. Tako da, zašto ne bi predsjednik Republike mogao da zna da je neko lice na merama, ako on već tu upada? To je druga stvar. Sad me terate da pričam šire od onoga od podataka kojim raspolažemo. To je druga stvar ako se sumnja na nekoga s kim je predsjednik stalno u kontaktu. To je onda već stvar procene ko će mu to reći, ali ga se mora upozoriti na vreme da upada u mere. Pogotovo što se vidi da je to sa 26 lica bilo. Nenormalno je to. A ono što mene zanima, ovo što ste vi već pomenuli, taj problem zapravo da sve informacije idu preko BIA,
Da li postoji, da li znate o tome, da li BIA može da filtrira informacije koje se dalje dostavljaju? Kako, da li BIA može da? Da filtrira informacije. A ne znam šta po time podrazumete, da mislite da pravi selekciju informacija, pa neki... Da. Izvinite, ne čujem vas. Da li na to mislite? Evo, gospodin tužilac se javio da govori. Tehnički je sve moguće uraditi, ali kada pričamo o sprovođenju posebnih dokaznih radnji, pogotovo posebne dokazne radnje, takozvanog prisluškivanja, BIA jedina ima server za to, ali BIA daje link Ministarstvu unutrašnjih poslova i oni direktno pristupaju serveru. Znači, BIA ne kontroliše protok informacija preko tog servera. Može da ga kontroliše, ali ne može da kaže ovaj razgovor neće da bude snimljen, ovaj će da bude snimljen. Jer kada daju link upravi kriminalističke policije, sama uprava kriminalističke policije raspolaže sa tim linkom i preko njega se sprovodi posebna dokazna radnja. Aha, da li BIA može da prati... Slažem se sa ovim. Da li BIA može da prati šta radi? Pa ja to stvarno ne znam, ali pretpostavljam da može. Mislim, izvinite što sam dosadna s nekim pitanjima, mislim, to me baš zanima. Ali vratio bi se oko ovog prisluškivanja štićenih lica, prisluškivanja, mislim, oko upada u mere. Tu se može postaviti, ali kako je kolega Spaković i rekao, nije to neka tajna, zna dosta ljudi u lancu, zna da se prema nekom primenjuju mere, ali sve bezbednosne agencije koje se bave zaštitom štićenih lica su dužne da štićeno lice obaveste da se viđa ili da je u kontaktu sa licima iz kriminogene sredine. I to je njihova dužnost i to se za razliku, ne pričam sad o onoj kontraobaveštajnoj aktivnosti prema inostranstvu, nego ovo je baš ta kontraobaveštajna aktivnost gde oni štićena lica moraju i dužni su da obaveste ukoliko se oni vide sa licima iz kriminogene sredine i ukoliko su u kontaktu sa licem. Mislim da to može čak i da se sakrije, da se ne kaže direktno razgovarali ste sa tim i tim, to tada i tada, nego da imaju informaciju da se štićeno lice čuje ili viđe sa licima iz kriminalne sredine i to je njihova dužnost i ja to znam sigurno da to rade. Na primjer, ukoliko bi bezbednost, raspitao sam se malo pre ovog razgovora, ukoliko bi bezbednostno informativna agencija saznala, nakon toga se obaveštava obezbeđenje štićenog lica koje onda nakon toga sprovodi sve ostale aktivnosti da bi se to predupredilo i sprečilo. Hvala vam puno što ste sve ovo razjasnili. A gospodine Milanoviću, kakva je težina dokaza prikupljenih na ovaj način onda kad dođu na glavni pretres i kakvi se tu problemi javljaju? Ja bih samo još jednu stvar, mislim da to niko od nas nije spomenuo, rekao, a to je da dok se sprovodi, znači ova posebna dokazna radnja, ona nosi praktično oznaku službene tajne. To je vrlo znači bitno. Određeni krug lica zna da se prema nekom licu znači sprovode mere tajnog znači nadzora komunikacije, ali to sve do otpočinjanja krivičnog postupka, odnosno predstavlja praktično službenu tajnu i to je znači vrlo mali broj i ograničen znači krug lica i ne daj Bože da ta lica znači nekome tu informaciju u toku trajanja znači te mere saopšte, ta lica mogu da budu podvrgnuta i krivičnoj odgovornosti zbog odavanja znači službene tajne. Mislim da smo to negde onako malo propustili. Ona je službena tajna, kažem, do trenutka dok ne krene znači krivični postupak, to je podizanje optužnice ili znači donošenje naredbe o sprovođenju istrage, odnosno naredbe o završetku znači istrage i tako dalje, do onog momenta dok odbrana ne budu u prilici da se upozna sa sadržinom onoga što je pribavljeno znači od dokaza tom dokaznom radnjom. Ono što ste mi pitali kakva je dokazna snaga znači tokom glavnog pretresa i tih znači dokaza, tu je, reći ću vam, vrlo neobična situacija, iz kog razloga zavisi šta ste uspeli da prikupite znači tom posebnom dokaznom radnjom, iz kog razloga? Pa zato što kako tehnika napreduje i kako metode prisluškivanja napreduju, tako i ljudi koji su u kriminalnoj sredini takođe napreduju u smislu znači da sve veći broj ljudi donekle već zna da je možda na merama ili nije na merama i onda tokom korišćenja znači telefonskih komunikacija oni govore u šiframa. Tako da
To je jedan od problema, znači, sa kojima se vi susretnete, recimo, tokom glavnog pretresa, kao sudija koji sudi određenu stvar, a koristi taj dokaz. Drugi, znači, problem koji može da se javi, to je da određeno lice osporava da je to njegov glas i da vam kaže, izvinite, molim vas, ali to što je snimljeno nije, znači, moj glas. I ono što treće može da bude onako neobično i što može da privuče pažnju, to je da u tim telefonskim komunikacijama, a ono što je i Sead pričao i kolega Aleksandar, to je da vi toliko zadrete u privatnost nekog lica, da recimo u tim razgovorima imate razgovore o malo krivičnom delu, recimo malo o ljubavnicama, tako da sam ja u jednom predmetu čak i takvu situaciju, znači, imao, pa onda vi morate da selektujete ono što ćete da pustite, a ono što nećete da pustite ili da isključite javnost za jedan deo glavnog pretresa. Kažem, znači, ta dokazna snaga može da bude vrlo velika ako nemate drugih dokaza koji direktno ili indirektno upućuju na izvršenje krivičnog dela, a može da bude i problematična u tom, znači, smislu što, kažem, neki put se koriste šifre ili sleng, pa vi onda morate u sklopu ostalih dokaza koje imate posredno i neposredno da tu konverzaciju do koje ste došli, komunikaciju, znači tajnim nadzorom, uvezujete sa drugim dokazima i da zaključujete da li iz toga proističe krivično delo ili ne proističe. I treća problematika o kojoj sam malo pre pričao, to je da, recimo, određena lica osporavaju da je to njihov glas i onda vi morate da radite veštačenje, znači da pribavite pomoć nekog stručnog lica, to sudija ne može više da kaže to je glas optuženog ili nije glas optuženog, to radi MUP Republike Srbije, posebna ekipa veštaka, to je obično defektolog koji se bavi jezikom i elektroinženjer koji onda daju frekvenciju glasa, pa se onda ide na analizu akcenta, izgovora, reči i tako dalje, tako dalje. Znači, u zavisnosti šta ste uspeli, koji je kvalitet toga što ste uspeli da pribavite kroz tajni nadzor, toliko će to imati i dokaznu snagu u toku postupka, znači. Šta ste da, znači, prikupite tom dokaznom radnjom? To je suština priče. A gospodine Spahoviću, kakva je iz perspektive branioca težina ovakvih dokaza u postupku i da li tu postoji neke formalni propusti na osnovu kojih se mogu takvi dokazi obarati na sudu? Evo, ja sam vam rekao da postoje dva načina generalno na koji dokaz o prisluškivanju može biti nezakonit. Prvi je onaj kad nema sudske naredbe. To je banalno, to su takozvane crne mere i to se uglavnom ne koristi više. Drugi slučaj je kad je naredba nezakonita. To je ono o čemu je govorio sudija i mi jako vodimo računa o tome da nađemo grešku u naredbi, zbog toga što Ustav zabranjuje zadiranje u privatnu sferu, izuzev pod vrlo rigoroznim uslovima i po naredbi suda. Znači, ta naredba mora bude besprekorna. Naši sudovi su skloni da konvalidiraju i naredbe sa greškom, naredbe sa nedostatkom, ali mi uglavnom idemo na to da nađemo grešku, da nađemo propust u toj naredbi i da na to kačimo i to vam je već sudija objasnio. Što se tiče ovih slučajeva veštačenja glasa, ja sam to imao i u nekoliko puta, kad god se radi o suđenju koje se audio snima, to je specijalni sud u Beogradu i sud za ratne zločine, okrivljeni ne može da negira da je njegov glas, zato što veštak bi došao da veštači već ima njegov glas koji je snimljen dok je iznosio odbranu. Znači, negiranje glasa dolazi u obzir samo kad okrivljeni ćuti ako se audio snima suđenje. Jer čim progovori, gotovo je, veštak će da govoriti da je to. Takođe, kod veštačenja glasa, i najbolji veštak ima problem ako je u pitanju stranac koji ne govori srpski. Zato što tu ove stvari o kojima je sudija govorio,
akcenti, narečja i tako da ne dolaze u obzir, jer to veštak ne može da uhvati. Tako da to je jedna komplikovana tema za koju mislim da je ovo što smo rekli do sada dovoljno da ljudi vide koliko je to važno, koliko je to značajno i prosto to je jak dokaz ako sud dozvoli prisluškivanje i ako uspe da napravi naredbu zakonitu, to je veoma jak i impresivan dokaz i za sudije. Znate, vrlo je nezgodno kad se čuje u sudnici razgovor, za branioca je težak moment kad se čuje u sudnici razgovor takav koji potapa odbranu praktično i zbog toga je taj dokazna snaga takvog razgovora je velika. Naravno, ukoliko branilac ne može da nađe pravnu, proceduralnu grešku koja je prethodila tom prisluškivanju. Dakle, to je vrlo jak dokaz i vrlo je impresivan, zato što sudije slušaju svi i onda se vidi da je to i jako je teško onda braniti. Eto to. Ja se izvinjavam, pod uslovom da je kvalitet dokaza koji je pribavljen, znači tom merom takav da možete da dođete do podataka. To kvalitet. A gospodine Milanoviću, ako se, na primjer, u sudskom postupku utvrdi da je ipak postojala neka formalno pravna greška u toj naredbi, kakve su tu... Izvinite, molim vas, ja bi se dovezao ovo što je kolega Spaković rekao, bit ću kratak. Kolega je pričao o postupanju u odeljenju za organizovani kriminal. Međutim, ja postupam u predmetima koji nisu tog tipa i gde određena lica ne kiraju da je to njihov glas. Kod nas nema tonskog i optičkog snimanja suđenja i onda je procedura drugačija. Onda veštaci dolaze van glavnog predmeta, uzorkuju glas optuženog i onda ga upoređuju sa materijalom koji postoji, koji je pribavljen merama tajnog nadzora. Upoređivanjem ta dva materijala daje se konačni nalaz da li je to glas tog lica ili nije glas tog lica. I izvinjavam se kolegi Spakoviću, naravno ja sam govorio samo o državljanima Republike Srbije na koje se odnosi krivični postupak i u tom smislu sam pričao o akcentovanju, dijalektu, narečju i tako dalje, Izvinite što sam se sad malo svrnuo na to, ali bilo je neophodno svakako. Da, zapravo imam i pitanje za vas, šta ako se ipak utvrdi da je postojala neka formalno pravna greška u naredbi, kakve su posljedice? Da li je to samo da ne možete da priznate takav dokaz ili postoje još neke posljedice za sudiju koji je načinio propust? Vrlo jasno, ukoliko postoji formalno pravni nedostatak koji je takve prirode da čitavu naredbu dovodi u pitanje, takav dokaz, postupajući sudija mora da odstrani i ne može, da ga koristi tokom postupka. Na takvom dokazu se ne može, zasnivati sudska odluka i taj dokaz mora biti, odstranjen iz dokaznog, materijala koji posjeduje sud. Može da se desi da, recimo, naredba bude manjkava u smislu da nisu citirani tačni zakonski članovi po koji se, naredba izdaje. Ili recimo da bude prekoračeno vreme za koje je određeno prisluškivanje. Vi ste 3 meseca, a vi ste čoveka slušali recimo 4, 5, 6, 7 meseci. Ili recimo da postoje neki drugi nedostatak koji jednostavno takvu naredbu više ne možete da je konvalidirate ni na koji način i da je koristite u krivičnom postupku, morate da odstranite takvu naredbu iz predmeta i da koristite druge dokaze koje imate. Aha, ne postoji neka druga sankcija za to što... Ako dozvolite. Dobro, izvolite. Ako dozvolite. Izvolite. Slobodno govorite. Ne čujem. Evo ovako. Samo jedan Ne čujemo vas. Evo sad ću da vas, samo da se... Tražimo najbolji signal. Da li me čujete sad? Čujemo vas.
Evo sad ću da pokušam da vam samo pomognem tako što ću ja da postavim jedno pitanje sudiji i tužiocu. Da li me čujete? Čujemo se. Čujemo. Recite. Ovako. Meni se najčešće događaju ovakvi slučajevi da tužilac postavi pravnu kvalifikaciju koja dozvoljava posebne dokazne radnje i pod tom pravnom kvalifikacijom traži od suda mere i sud odobri te mere. I onda prisluškuju čoveka pola godine. A nakon toga tužilac ga optuži za delo za koje nije dozvoljeno prisluškivanje. Dobro. I sud to prihvata. Evo, to ja smatram da nije u redu, ali nisam siguran. Ako sudija kaže i tužilac da je to u redu, ja ću se povući. Ne znam da li ste razumeli pitanje. Razumeo sam vas skroz. Samo možete da ponovite, gospodine Milanović, jer dok ste pričali niste se čuli, ne mogu istovremeno da se čuju dvije osobe. Ja takav dokaz ne bih koristio svakako. Takav dokaz ne bih koristio. Izdvojio bih ga iz spisa predmeta kao nezakonit. Hvala. Mogu ja sad. Izvolite. Tako god ja mislim, ako mi imamo odluke Vrhovnog kasacionog suda koji kaže da ukoliko u toku postupka, krivičnog postupka pred sudom dođe do promene pravne kvalifikacije i, na primjer, posebne dokazne radnje su primenjivane za krivično delo primanje mita. Nakon toga dođe do promene kvalifikacije pa se krivični postupak se vodi za krivično delo primanje mita u obavljanju privredne delatnosti koje ne ulazi u katalog krivičnih dela prema kojima su dozvoljene posebne dokazne radnje. Vrhovni kasacioni sud je zauzeo stav da je tada moguće primenjivati te posebne dokazne radnje zato što je naredba zakonita. Naredba je određena prema krivičnom delu za koje su to vreme bile dozvoljene posebne dokazne radnje. Sada u toku postupka je došlo do promene i Vrhovni kasacioni sud je na stavu da je to, i mislim da ima dve odluke, jedna iz 2016. ne mogu sad setim tačnog broja, a druga je nešto skorijeg datuma gde kažu da su takve dokazne radnje, takvi dokazi da su zakoniti. To nije ovo što sam ja pitao. Inače, to mi je poznato i to je tačno što je tužilac rekao. Ja sam pitao drugu stvar. Ako tužilac stavi na teret okrivljenom pranje novca, na primer, i goni ga pola godine, a onda ga optuži za poresku utaju za koju nije dozvoljeno prisluškivanje. To su stvari koje se meni događaju. Znači, ne ovo što je kolega tužilac dao kao primer, to je kada je došlo do promene krivičnog zakona, ne samo do promene pravne kvalifikacije, nego je došlo do promene krivičnog zakona pa postoji pravni kontinuitet između dva krivična dela, odnosno pravni kontinuitet u činjeničnom stanju. Tako da to nije to. Ja pitam ovo, ako ga namerno stavi pod kvalifikaciju da bi ga prisluškivao, a posle toga ga optuži za delo za koje nije dozvoljeno prisluškivanje. To je ovo na što mi je sudija odgovorio. To sam ja htio da pitam. Evo daću primer ja. U mojoj praksi imao sam primer gde je posebne dokazne radnje su određene za krivično delo zloupotreba službenog položaja i za krivično delo odavanja službene tajne. Nakon toga je krivično delo odavanja službene tajne više ne postoje u krivičnom zakoniku, nego je predviđeno posebnim zakonom, to je Zakon o tajnosti podataka i to je, ja mislim, član 98. I Zakonik o krivičnom postupku dozvoljava primjenu posebnih dokaznih radnji za najteže oblike tog krivičnog dela. To su teži oblici stava 2, 3 i 4. Jedan oblik prema kome smo mi išli da je policijski službenik koji je odavao podatke primio novac za to. U toku istrage ja sam utvrdio da on nije primio novac za to. I ja sam tog policijskog službenika tužio za stav 1, podneo sam optužni predlog sudu, tužio sam ga za stav 1 tog dela gde nisu dozvoljene dokazne radnje i ja u optužnom predlogu nisam predložio da se izvode dokazi pribavljeni posebnim dokaznim radnjama. I ja smatram da u takvoj situaciji da to je nezakonito dokaz. Pa to je bitno da se ovdje toga slažem. Hvala vam. Izvinite sudija, jeste vi htjeli nešto da dodate? Ja sam razumeo da je upravo ovo pitao kolega, znači da ona situacija kad imate drugo krivično delo koje uopšte ne ulazi u korpus krivičnih dela koji potpadaju pod sferu krivičnih dela gde mogu da se primene ove dokazne radnje.
Tako sam razumeo pitanje kolege Spahovića. Sad pitanje za gospodina Radosavljevića. Znači, šta se desi sa prikupljenim podacima ako vi na kraju u roku od 6 meseci, čini mi se da je to rok, zapravo ne pokrenete krivični postupak ili se slučaj završi na neki drugi način? Vidite, nakon okončanja primjena posebnih dokaznih radnji, obaveštene agencije ili policija su dužne da celokupan materijal dostave sudiji za prethodni postupak. Nakon toga sudija za prethodni postupak dostavlja tužiocu, dostavlja taj materijal i tužilac naravno može da odluči da pokrene krivični postupak ili da ga ne pokrene. Tužilac ima rok od 6 meseci gde će dati izjavu sudu da će pokrenuti krivični postupak ili naravno i bez izjave može pokrenuti krivični postupak, odnosno doneti naredbu o sprovođenju istrage ili podneti optužni predlog ili podići optužnicu. Krivični postupak se smatra da je pokrenut donošenjem te naredbe, zakazivanjem glavnog pretresa kod optužnog predloga ili potvrđivanjem optužnice od strane suda. Ukoliko tužilac odluči da ne koristi dokaze prikupljene posebnim dokaznim radnjama, tada sve prelazi, on je dužan da sav materijal vrati sudiji za prethodni postupak, nakon čega sudija za prethodni postupak pristupa uništavanju tog dokaznog materijala i tužilac tu više nema nikakvu ulogu, niti učestvuje u uništavanju, niti bilo čemu. Kada pitate na neki drugi način da se okonča krivični postupak, nemoguće može samo da se pokrene krivični postupak. Pretpostavljam da pitate za sporazum o priznanju krivičnog dela koji je najčešći kada su primene ovih posebnih dokaznih radnji, ali i to je krivični postupak jer i zaključenjem sporazuma, tužilac nakon zaključenja sporazuma podnosi ili optužni predlog ili podiže optužnicu nakon zaključenja sporazuma koju sud nakon toga potvrđuje ili ne potvrđuje i tada se koriste te posebne dokazne radnje. A kada dođe do odlaganja krivičnog gonjenja, da li do toga može doći? Naravno da može doći, ja u praksi nisam imao primer da dođe do odlaganja krivičnog gonjenja nakon primjene posebnih dokaznih radnji. Pretpostavljam da je razlog tome jer mnogi resursi se koriste prilikom primjene posebnih dokaznih radnji. To traje, eto kažemo, 6 meseci, to dosta i košta, dosta i sve, a odlaganje krivičnog gonjenja znači da okrivljeni uplati, pritom pričamo samo o krivičnim delima za koje je predviđena kazna zatvora do 5 godina, ne o težim krivičnim delima. Tu se primenjuje ili da oštećeni uplati određeni iznos u humanitarne svrhe, mislim da to ja nikada nisam primenio institut odlaganja krivičnog gonjenja kada su primenjene posebne dokazne radnje, jer te troškove postupka koje su nastale niti možemo da naplatimo, niti bilo šta i uglavnom se posebne dokazne radnje stvarno se primenjuju za ozbiljnija krivična dela, ne baš za krivična dela gde je moguće odlaganje gonjenja. Moguće je za zloupotrebu službenog položaja odložiti krivično gonjenje, ali to se ne dešava. Mi smo nekada imali obavezno uputstvo koje je izdao Republički javni tužilac gde je nama bilo zabranjeno da za koruptivna krivična dela odlažemo krivično gonjenje, to sada i ovako i onako za neka se odlaže, za neka ne, ali ja na primjer u praksi nikada nisam odložio krivično gonjenje kada su primenjivane posebne dokaze. Gospodine Milanoviću, evo sad smo čuli zapravo da se neiskorišćeni podaci prikupljeni završavaju kod sudije za prethodni postupak. Da li vi ispratite kako su ona uništena i u kom roku se to dešava? Da li može da se desi da ti podaci stoje negdje u sudu? Znate šta, tu je načelo hitnosti, zakon i tu ne predviđa znači nikakav poseban rok u kom roku znači sudija za prethodni postupak treba znači da uradi. Međutim, s obzirom na da je istraga i sve ono što prethodi optuženju vrlo znači hitno i da su to radnje koje ne trpe odlaganje, sudija za prethodni postupak uglavnom po dobijanju materijala u vrlo kratkom roku, opet kažem možda čak i na dnevnom nivou ili sutradan, znači uništava taj materijal. Ono što je bitno u toj zakonskoj proceduri to je da to uništavanje mora znači da se uradi i komisijski i o tome se sačinjava znači zapisnik, o tome postoje određeni podaci, ostavlja se znači određeni trag i to je ono kako se postupa u tim situacijama. A da li vi, čini mi se da u zakonu piše da sudija može, ali ne i da mora da obavijesti lice koje je bilo
na mjerama. Da li se to zaista dešava u praksi? U praksi se to gotovo nikada ne dešava. To je ono što se meni u našem zakonodavstvu sviđa. Iz kog razloga? I zato što ste vi u jednoj fazi znatno praktično prodrli u nečiji život, i privatni, i porodični, i kakav god, i zadržavate za sebe diskreciono pravo da o tome ne obavestite, znači to lice. Opet kažem, to je ona ravnoteža između Ustavom zajemčenih prava koje se štite i primene, znači, ovih mera. Ali dodatno je ono što se meni u našem zakonu ne sviđa, to je da ne da vi samo inicijativno obaveštavate stranku o tome, nego vi obaveštavate stranku, odnosno lice koje bi po merama o uništenju, znači da ste doneli rešenje o uništenju materijala koji je pribavljen tajnim nadzorom komunikacije. Znači vi čoveka ne obaveštavate o tome da je bio pod merama, nego obaveštavate da se, znači, donosi rešenje o uništenju materijala koji je, znači, pribavljen tajnim nadzorom njegovih komunikacija. Priznaćete, to je po meni vrlo loše. Praktično sud zadržava jedno diskreciono pravo da li će to da uradi ili neće da uradi, i mislim da smo tu već na ivici da, znači, ljudskih prava koja su zajamčena Ustavom na jednoj strani i potreba, znači, gonjenje krivičnog postupka na drugoj strani. A da li onda lice koje... Gotovo se u praksi to nikada ne dešava. A da li lice koje sumnja, na primjer, da je na mjerama zato što čuje neki šum ili, ne znam, ima neku vrstu paranoje, mislim, da li postoji ikakva mogućnost da to lice sazna da li je zaista bilo na mjerama? To je u našem zakonodavstvu i u praksi vrlo, vrlo problematično i vrlo, znači, teško. Ono može da se odbrati nadležnim organima i nadležnim službama, međutim, obično se nailazi na jedan zid ćutanja i o tome se, znači, nikakve informacije ne daju. Eventualno, znači, to lice može da preko poverenika, znači, za informacije od javnog značaja da dođe do takvog, znači, podatka. Poverenik od informacije za javnog značaja može, znači, da proba preko ustanove ili nadležne službe da traži, znači, takvu informaciju, ali to nije garancija da će ta ustanova, institucija dati, znači, takav podatak, i to se dešava u praksi, videli ste, znači. Vrlo je težak put doći do toga. Izvolite. Kada ste pomenuli kada čuju šum, evo da građanima koji nas slušaju da im olakšamo malo. Kad god čuju šum u telefonu ili neko dupliranje glasova, neka budu sigurni da ih tada ne prisluškuju. Jer su svi razgovori koji se prisluškuju kristalno jasni. I to sve se čuje i to se vodi računa. Znači, kada god, ja sam 1000 puta sam dobio to pitanje, da li nas slušaju, dupliraju se glasovi, pa se neko uključi, ja sam se uvek šalio, pa mora da se uključi, to im je nestala traka, pa dok je za mene, pa da nastave snimanje. Inače, kada se sluša, to su kristalno jasni razgovori. Kristalno jasan zvuk. Evo, mi smo sad, već razgovarali... Samo moment da, ako mi dozvolite, da se osvrnem na ovo što je govorio sudija. Pazite, ja sam imao slučaj da je sud, to je bio ovaj sud za organizovani kriminal, da je sudija obavestio okrivljenog da je bio na merama i da su mere ukinute i ovo što je sudija sve objasnio. To se desilo u jednom predmetu u kome je, nakon što je okrivljeni o tome obavešten, momentalno nakon toga odmah stavljen na mere. I on je bio opušten i napravio je grešku. I bio je uhapšen i odgovarao je, to je onaj slučaj kad je pronađena u Srbiji Sezanova slika. Znači, policija je sumnjala na njega i Interpol je sumnjao na njega i tražili su ga i saslušavali su ga i on je znao da ga prisluškuju. I onda ga je sudija na taj način, da tako kažem, doveo u zabludu, opustio ga, dao mu to obaveštenje i to je jedini slučaj da je sud nekog obavestio da je bio na merama, to je jedini slučaj koji ja znam. A inače, u slovenačkom ZKP-u postoji obaveza da se čovek, da se lice ili građanin koji je bio na merama, da se obavesti da je bio na merama. To je bitno da znamo da oni imaju jedan viši nivo poštovanja ljudskih prava od nas. Eto, toliko. Hvala. Mi smo zapravo tokom našeg razgovora dobili smo i pitanja
od gledalaca, pa bih, pošto mi već razgovaramo sat vremena, ja prešla na to. Evo, prvo pitanje je da li se snimanje sopstvenih telefonskih razgovora može smatrati neovlašćenim prisluškivanjem i da li se takvi dokazi mogu koristiti u postupku? I da li isto važi u slučaju snimanja sopstvene komunikacije putem snimača na mobilnom telefonu? Koga pitate? Kogod želi da... Ja mislim da ne. Za sudiju najbolje. Da, na sudiju najbolje, da. Izvinite, možete samo da se unmutirate, isključen nam je mikrofon. Kome? Sudiji? Sudiji, da. Da. Ne čujemo vas. A sada? Čuo sam pitanje, ja mislim da to ne može da se koristi, znači kao dokaz, jer tome nije prethodila nikakva zakonska procedura i nije znači validno u smislu onoga što propisuje ZKP i što se traži u krajnjem slučaju. Međutim, sadržaj mobilnog telefona kao uviđaj na pokretnoj stvari u smislu poruka može da se koristi, ali sad ne govorimo o ovim krivičnim delima, nego generalno, znači govorimo o nekim krivičnim delima drugim i tako dalje i tako dalje. Znači, generalno ovo što ste pitali ne bi moglo da se koristi kao dokaz. Da, mislim da se da pitanje baš odnosi na slučaj koji je bio jako medijski eksponiran. Dobro. To je bio taj, onda je trebalo tako da pitate, jer taj slučaj nije tipičan. To je slučaj u kome jedna strana u razgovoru navlači drugu stranu. I to mislim da opet mislim da to sudija ne bi prihvatio. Da. Tu jedan... Znate iz kog razloga? Zato što se radi o provociranom, znači krivičnom. Tako je sudija. Da se koristi Tako je. Trebalo je precizirati pitanje, onda bih ja bio... Tako je. Da, ja sam zapravo pročitala pitanje onako kako je bilo, a možda sam onda dodala svoje Samo da vam pomognem. Bilo je u zakonu iz 2009. član 132a, bila je jedna mogućnost da se prisluškuje ako je bilo ko od prisluškivanih lica saglasan s tim. Znači, ako sedimo nas troje pa se ja saglasim, ja vama kažem prisluškujte nas, to može, to je tako, u tom zakonu postojala ta odredba. Međutim, ona je bila predmet napada na Ustavnom sudu i vrlo brzo je to, izbrisana je ta odredba iz ZKP-a. Prema tome, tu je ključna stvar moralnost dokaza. Ovo što je rekao sudija, pošto je provociran razgovor, on je nemoralan. Kao što i recimo prikriveni islednik, ne sme da provocira delo. Ne možeš ti nekog da nagovaraš na delo, jer ti si onda saučesnik. I da onda posle toga kažeš, aha, ja sam prikriveni islednik. Nema provociranja dela, nema nagovaranja na delo i to je to. Pa čak ni prikriveni islednik. Pravni poslovi, ali to je potpuno nešto drugo. To je druga stvar, to je drugi način. Ni prikriveni islednik ne sme da provocira izvršenje krivičnog dela. Tako je, slažem se. Da bude agent provokator. Ne sme. Sljedeće pitanje je, evo ja sam nešto sam preskočila jer mislim da smo mi u međuvremenu to govorili, koje su sankcije za neovlašćeno prisluškivanje i na koji način se utvrđuje da je... Evo ja, to je krivično, postoji posebno krivično delo koje predviđa to neovlašćeno prisluškivanje i to je krivično delo neovlašćeno prisluškivanje i snimanje iz člana 143. Ona ima 3 oblika. Jedan je oblik da se kažnjava se lice koje neovlašćeno prisluškuje drugo lice, snima ili sve ostalo. Drugi oblik je gde se kažnjava lice koje omogući drugom licu da se upozna sa tako snimljenim razgovorima i najteži oblik je kada to vrši službeno lice. Kazne su, znam da je za najtežnji oblik da je službeno lice okrivljeni, to je do 5 godina zatvora, za ove najlakše oblike mislim da je do 3 godine zatvora predviđena kazna. To je krivično delo koje rade osnovna tužilaštva, nije krivično delo iz nadležnosti nekog posebnog tužilaštva, nego osnovnih tužilaštva i osnovnih sudova. A ko istražuje da li je, na primjer, policajac ili agent BIA na taj način zloupotrijebio svoj položaj? BIA i policija, ko bi drugi. Odnosno da, na primjer, sektor unutrašnje kontrole. Sektor unutrašnje kontrole, u svakom slučaju sektor unutrašnje kontrole, kada je god policijski službenik za bilo šta osumnjičen, to radi sektor unutrašnje.
Dobro, idemo na naredno pitanje. Kada je u pitanju prisluškivanje i snimanje, sad su to već različite. Evo mogu ja, to nije moguće. Jeste vi već vidjeli, ali možda, ne znam da pročitam samo naglas da svi se upute. Da li ta mjera može da se primijeni radi zaštite oštećenog kome se prijeti preko skrivenog broja telefona i da li taj skriveni broj mora da postane vidljiv u dokaznom postupku i da se zna taj isti broj? Nije moguće zato što je tu reč o izvršenju krivičnog dela ugrožavanja sigurnosti iz člana 138 krivičnog zakonika. To krivično delo ne spada u katalog krivičnih dela za koje su dozvoljene posebne dokazne radnje, ali za otkrivanje izvršenja ovog krivičnog dela uopšte nisu potrebne posebne dokazne radnje. Tužilaštvo može da traži od mobilnih operatera da dostave, to su takozvani zadržani podaci, oni dostavljaju listinge svih brojeva telefona. Ukoliko se ne zna broj telefona, tada se traži da se dostavi dokaz o ime i broju aparata mobilnog, nakon čega se radi triangulacija između baznih stanica i policija vrlo lako i na brz način utvrđuje odakle je komunikacija. Možda ne može da se utvrdi, na primjer, baš broj stana ili zgrade gde se nalazi, ali gde se najviše komunikacija odvija, tako i traže i to vrlo brzo i efikasno policija otkriva kada su reč pretnje, ali tu ne možemo primeniti posebne dokazne radnje. Sad evo pomenuli ste te zadržane podatke ili listinge, tako kažem, koji je neka manje invazivna mjera jer na taj način saznajete ko sa kim kad komunicira, sa koje lokacije, ali nemate uvid u sadržaj komunikacije. Mislim, da li po nekoj logici, da li vi onda prvo pristupate toj mjeri pa tek onda punom tajnom nadzoru ili ste prosto tajni nadzor kao takav odmah? To zavisi od slučaja do slučaja. Možete prvo tražiti te zadržane podatke, a nakon toga zahtevati da se odredi, da sud odredi posebnu dokaznu radnju. Inače, i za zadržane podatke je potrebna naredba suda. Tužilac predlaže sudu da naredi mobilnom operateru da dostavi te zadržane podatke. Inače je to moglo promenama Zakonika o krivičnom postupku iz 2013. godine, to moglo sam tužilac da radi, ali onda je ta odredba osporena na Ustavnom sudu i Ustavni sud je odlučio tada da sve što se tiče tih zadržanih podatka, gde se zadire u ljudska prava, mora da dolazi na osnovu naredbe suda. Evo pitanje, zapravo i za tužioca i za sudiju. Pošto smo govorili, naravno da su činjenica tome da li neko na mjerama ili nije, da je to ipak povjerljiv podatak, ali mi smo, na primjer, i novinari, istraživački, organizacije civilnog društva, radi nekog nadzora javnosti o obimu, znači koliko se ta mjera primjenjuje, pa smo, na primjer, tražili statističke podatke koliko puta godišnje ili prema koliko lica se za neka krivična djela mjere primjenjuju i često se desi zapravo da nam odbiju zahtjev i kažu da je čak i to povjerljivo. Pa kako je vaše mišljenje o tome? Ajde. Evo, sudija može prvi. Ja mislim da taj podatak svakako bi trebao da bude dostupan javnosti, bar u statističkoj formi, jer znate šta, to je podatak koji govori, ipak nam daje neku informaciju, znači nekog tipa u kom obimu i u kom delu je, znači, neki deo populacije bio na merama. Mislim da se time ne zadire u neke dubinske, znači tajne, uslovno rečeno, državne i službene, i mislim da to apsolutno ne bi trebao da bude sakriven podatak od javnosti, bar u statistici. Jer opet kažem, govorimo o toj granici ljudskih prava, ustavom zajamčenih prava na jednoj strani i na drugoj strani potreba, znači krivičnog postupka. Mislim da tu jedna ravnoteža, jedan balans svakako mora da postoji i da javnost, bar u tom delu, ne treba da bude uskraćena kad su statistički podaci u pitanju o tim brojevima. Ja mislim da je ili prošle ili pretprošle godine da je Poverenik za informacije javnog značaja i naredio Bezbednosno-informativnoj agenciji da dostavi podatke. Mislim da je portal KRIK da je tražio
da se dostave podaci o broju lica prema kome se primenjuju posebne dokazne radnje, da je Bezbednosno-informativna agencija dostavila i da je dostavljala podatke koji sudovi najviše traže, da li su posebno odeljenje za suzbijanje korupcije, da li posebno odeljenje za organizovani kriminal. I ja isto ne vidim ništa sporno da se objave statistički podaci koliko je lica na merama i trenutno. Znači, naravno, ne možemo objavljivati imena i to da odajemo tajne. Moje mišljenje je da se vrlo često primenjuju ove posebne dokazne radnje i ja se sa tim ne slažem, iako sam tužilac, ali bez obzira koliko se one primenjuju, meni je mnogo gora stvar da se i policija i tužioci dosta oslanjaju na tako pribavljene dokaze i da se drugi dokazi u postupku ne pribavljaju dok ne dođe do hapšenja i realizacije predmeta. Policija daje opravdanje za to da ne bi, tako kako se kaže, pukle mere, da zbog toga oni ne prikupljaju druge dokaze. Onda smo mi tužioci u problemu kada dođemo prilikom saslušanja, kada se dođe do zadržavanja lica osumnjičenih, a nakon toga i predlaganja pritvora, da mi nemamo sve dokaze. Pogotovo je to karakteristično kod nas u korupciji, jer je nama 90% dokaza su pisani dokazi. Mi te dokaze nemamo prilikom saslušanja, nakon toga dolazimo u problem kada predlažemo određivanje pritvora, jer nemamo sve dokaze i onda sudija za prethodni postupak odbija da odredi pritvor, jer nemamo dovoljno dokaza koji bi dokazali osnovanu sumnju koja je potrebna da bi se odredio pritvor. A evo sad, to je isto nešto što je onako malo kompleksno pitanje za ljude koji nisu pravnici, a to je upravo što ste rekli, osnov sumnje, pa onda osnovana sumnja. Pa možete samo to da nam razjasnite, čisto da bi svima bilo jasno, znači, pošto je to uslov pod kojim zapravo možete prema nekom licu da primjenjujete mjere. Šta to zapravo znači? Ja mislim da mnogim kolegama nije jasno šta je osnov sumnje, šta je osnovana sumnja, šta je opravdana sumnja, kada pričamo o tužioci. Ono najbliže što osnov sumnje su faktički indicije. I mi na osnovu osnova sumnje možemo predložiti primjenu posebnih dokaznih radnji. Znate, primjena posebnih dokaznih radnji dolazi u situacijama takozvane neformalne istrage. Formalna istraga se pokreće kada tužilac donese naredbu o sprovođenju istrage. To je tek nakon što se dostave dokazi koji su pribavljeni posebnim dokaznim radnjama ili drugi dokazi. Za posebne dokazne radnje ili bilo koju radnju tužioca, kao što su veštačenja, kao na primjer zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja policiji ili prikupljanje potrebnih obaveštenja od strane tužioca, su potrebni osnovni sumnje. Tek kada se formalna istraga otvara, potrebna je osnovana sumnja. To je malo viši stepen osnovanosti. Tu već moramo da raspolažemo nekim dokazima, tada otvaramo istragu, tada kreću saslušanje osumnjičenih, ispitivanje svedoka, raznorazna veštačenja, šta se već od ovih konvencionalnih dokaza primenjuje, tada se izvode i dokazi i posebne dokazne radnje. Tek nakon saslušanja, na primjer, tužilac dužan da osumnjičenom i odbrani predoči sve dokaze. Pre saslušanja je tužilac dužan samo da predoči krivičnu prijavu, iako je neko veštačenje obavljeno pre toga. Takav je zakonik o krivičnom postupku. I treći nivo sumnje jeste opravdana sumnja. Opravdana sumnja treba da postoji kada se podnosi optužni predlog ili kada se podiže optužnica. Jer bez postojanja opravdane sumnje sud neće da zakaže glavni pretres po optužnom predlogu, niti će KVV da potvrdi optužnicu. Pogotovo sada mi već godinama imamo to potvrđivanje optužnice po službenoj dužnosti, ne je potrebno da imamo prigovora odbrane, nego sud po službenoj dužnosti proverava valjanost optužnice. Tada je potrebno da imamo opravdanu sumnju. To je već ono, da bi predmet došao pred sud, mora da postoji opravdana sumnja. A možete nam možda na nekom primjeru ilustrovati te stepene za neko krivično djelo? Pa ja sam vam rekao, osnovi sumnje su indicije. To je informacija da neko lice vrši neko krivično djelo. To ne mora da bude potkrepljeno bilo kakvim dokazom. Mislim na dokaz u smislu zakonika o krivičnom postupku, kako on definiše dokaz. To su, znači, dovoljne su indicije i tužilac ulazi u proveru. Uglavnom, tužilac tada daje zahteva od policije da prikupi potrebno obaveštenja, da ona prikupi pisane dokaze, da obavi razgovore sa određenim licima, da pristupi zadržanim podacima, to traži od suda ili zahteva. Osnovi sumnje, tada već moramo imati dokaze.
tada već znamo ko su svedoci, imamo materijalne dokaze kao što su isprave, imamo posebne dokazne radnje i tužilac kada sprovodi istragu faktički izvodi sve te dokaze koji će biti izvođeni i pred sudom. Kada tužilac ima veći nivo osnovane sumnje, to je opravdana sumnja, da su ti dokazi validni, da su zakoniti dokazi i da ti dokazi dovoljno potkrepljuju sumnju da je neko lice, određeno lice, izvršilac krivičnog dela, tek tada dostavlja optužni akt, da li je optužni predlog ili optužnicu sudu. Hvala. Gospodine Spahoviću, evo za kraj, proći ćemo još jednom sa svim govornicima, evo prvo da upitam vas, kakvi su vaši savjeti za građane? Kako da zaštite svoja prava, na primjer u slučaju neovlašćenog prisluškivanja? Prvo, građani uglavnom ne znaju ako su neovlašćeno prisluškivani. I vi ste sami rekli da građani o tome zaključuju zato što nešto u telefonu zvecka ili su paranoični, tako ste vi rekli. Prema tome, ne vidim uopšte mogućnost da građanin sazna da je neovlašćeno prisluškivan. Ono što ja znam iz prakse, postoji jedan slučaj samo, koji ja znam iz prakse, da je građanin saznao da je neovlašćeno prisluškivan, odnosno izvinjavam se, dva slučaja. Prvi slučaj je bio 2001. godine, kada je šef službe državne bezbednosti Goran Petrović na televiziji priznao da je Vuk Drašković neovlašćeno prisluškivan, pa je onda Vuk Drašković tužio državu za skidanje uređaja iz njegovog stana i to je na sudu dobio i ti uređaji su skinuti. Znači, to je jedan slučaj. Drugi slučaj za koji znam, to je 2004. godine, to je za vreme Koštunicine vlade, kada je služba državne bezbednosti dala podatak da je prisluškivan novinar Vuk Cvić i advokat Toma Fila, da su prisluškivani bez naloga suda na osnovu odluke vlade, Đinđićeve vlade. To su ta dva slučaja. Prema tome, građanin može da sazna da je neovlašćeno prisluškivan samo ako poznaje šefa DB-a pa da mu ovaj to kaže. Jer drugčije to nije moguće. A pogotovo to nije moguće dokazivati. A još dalje od toga da se nekako zaštiti građanin, ja to ne mogu da zamislim. Svrha prisluškivanja je baš u tome da građanin ne može da se zaštiti. Jer kad bi građanin mogao da se unapred zaštiti od prisluškivanja, onda bi to kriminalci znali. Prema tome, to pitanje je dosta nejasno. Suviše je apstraktno da bi na njega mogao konkretno da odgovori. Građanin koji zna da je neovlašćeno prisluškivan može da podnese krivičnu prijavu i može da tuži. Ali on to realno ne može nikada da sazna. Eto to. Osim u ekstremnim slučajevima koji ste... Rekao sam vam, za 40 godina znam za te slučaje. Vi ne znate, vi ste mlađi pa ne znate to. To je bilo negde 2000. i 2001. Rekao sam i 2004. 2005. To su bili ti slučajevi. Znači, pre toga to je bilo nemoguće saznati. Dobro, mislim, da li vi ocjenjujete da evo sada kada je sistem malo uređeniji, da sve sada bolje funkcioniše? Naravno da ne. Zato što sistem uopšte nije uređeniji. Gde vam je ta bolja uređenost u sistemu? Pa evo, vi ste pominjali, znači kako su donošeni zakoni, pa su tačno sprovedene procedure, neophodna sudska odluka i tako. To je druga stvar. Ja sam rekao da pre 2002. godine nije uopšte bilo to moguće koristiti. Znači, ne razumem vaše pitanje, ste me pitate ponovo, ne postavite pitanje ponovo. Šta je to bolje sad nego pre? Pre nije bilo moguće uopšte prisluškivanje kao dokaz. Sad je moguće. I sad je zakon to uredio i to je bolje da je uređeno zakonom nego da nije uređeno zakonom. Ali onda, rekao sam, pre 2002. godine uopšte nije moglo da se koristi na sudu kao dokaz. I ovo što je tužilac rekao, policija se oslanja na prisluškivanje i službe se oslanjaju na prisluškivanje i nema drugih dokaza. I ako im padne to prisluškivanje, onda dolazi do panike ili do problema. A stara škola, stare sudije, stari tužioci, stari policajci su bili majstori u dokazivanju.
jer je dokazivanje nešto za što se pravnici školuju, a prisluškivanje nije pravnički posao. Dokazivanje jeste. Prema tome, to je to. To je odgovor. Hvala vam lijepo. Onda još samo da zamolimo i gospodina Radosavljevića, gospodina Milanovića, ako imaju još nešto da dodaju za sam kraj, pošto evo približavamo se isteku vremena. Ja bih samo rekao, znači, da kao posebna dokazna radnja može da pomogne sudu, ali ni prisluškivanje svakako nije garancija. Ovo nadovezat ću se na kolegu Spahovića, da ni prisluškivanje nije garancija da će to na kraju kruna čitavog dokaznog postupka biti osuđujuća presuda, ukoliko naravno odbrani u interesi da to bude oslobađajuća presuda, ali ni to prisluškivanje vam neće biti dovoljno u smislu finiša i dobre osuđujuće presude ako ni tom merom vi niste pribavili kvalitetne dokaze. Ako niste pribavili dokaze koji će vam definisati elemente bića jednog krivičnog dela. Drugim rečima, ako tim prisluškivanjem vi niste utvrdili da između dva lica bilo ugovorena kupoprodaja opojne droge, već da su oni pričali o nečem desetom, to ne znači da ćete moći sa tim dokaznim sredstvom doneti odluku kakva treba da bude. Eto, to je znači kao pomoćno sredstvo i kao dokazno sredstvo je korisno i dobro, ali nije garancija da ćete uvek na osnovu samo njega moći da donesete dobru presudu. To zavisi i od kvaliteta drugih dokaza koje pribavite i prikupite u postupku. Eto, to je to. Hvala. Gospodine Radosavljević. Ja bih ponovo samo bi apelovao na kolege da se malo manje oslanjaju na dokaze pribavljanja posebnim dokaznim radnjama i da se više svi usredsredimo na ove takozvane konvencionalne dokaze, odnosno kao što su isprave, jer mislim da je to mnogo bolje i mnogo značajnije nego posebne dokazne radnje. I kvalitet tih dokaza je mnogo bolji nego kvalitet posebnih dokaznih radnji. Tako je. Vidim, svi imaju glavom, dakle to je neki dobar zaključak da imamo na kraju. Hvala vam mnogo još jednom što ste izdvojili vrijeme da nama prenesete i dočarate ovu jako kompleksnu, pa donekle kontroverznu materiju. Zahvaljujem se i gledalcima što su nas pratili u velikom broju i ostalo mi je i da najavim zapravo da mi već za 7 dana, dakle 24. juna u isto vrijeme u 16 časova imamo naredni događaj sa temom koliko traje suđenje u prekršajnim postupcima i šta je važno da znaju stranke u tim postupcima. Ako vas i to zanima, kao ovo danas, budite sa nama i za 7 dana. Hvala mnogo i prijatan ostatak dana. Hvala vam. Doviđenja.